A filijala Novopazarske službe za zapošljavanje u Novom Pazaru danas je organizovala svečanu dodelu ugovora nezaposlenim licima koja su konkurisala za programe zapošljavanja i stručnu praksu u ovoj godini. Ovi programi obuhvatili su 220 nezaposlenih lica za čije zapošljavanje je izdvojeno oko 36 miliona i 500 hiljada dinara. Svečano uručivanje ugovora odnosi se na lica koje su konkurisala za subvencije za zapošljavanje nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima, subvencije za samozapošljavanje i stručnu praksu. Ukupno 220 lica za čije zapošljavanje je Nacionalna služba za zapošljavanje izdvojila 36 miliona i 467 hiljada dinara. Veliki broj ovih radnika ostaje kod poslodavaca i posle isteka obavezujućih ugovora. Prema nekim našim analizama, to je negde se kreće oko trećine, čak i više, znači lica koja ostanu na radnom mjestu na kojem jesu. Ali nije samo taj efekt da mi za konkretno lice tih 200 hiljada dinara koje poslodavac dobije, on uloži u proširivanje svojih kapaciteta, tako da to znači i mogućnost da se otvori još neko drugo radno mjesto, sve zavisi kako se on snađe na tržištu. Ugovore je korisnicima uručio generalni direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Srbije Zoran Martinović. Očekujemo da u celoj Srbiji preko 20.000 ljudi uđe u različite programe, bilo to dodatno obrazovanje i obuke, bilo novo zapošljavanje, bilo samo zapošljavanje, a evo konkretno u gradu Novom Pazaru najmanje 500 ljudi će dobiti podsticaje od strane Nacionalne službe i delom od strane onoga što izdvaja lokalna samouprava. Svečanom potpisivanju ugovora prisustvovao je i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji je istakao dobru saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i značaj svakog novog radnog mesta. Onim licima koji su danas dobili ugovore da otpočnu samostalno svoj posao, to im je sigurno na samom početku od velikog značaja, tako i onim firmama u Novom Pazaru koji misle da prošire proizvodnju i da zaposle nove radnike, dobili su po 200.000 dinara za zapošljavanje svakog novog radnika, a veoma veliki značaj za ona lica koja su otpočela stručnu praksu, jer znamo da danas lica koja su na evidenciji, koja nemaju radno iskustvo, veoma teže dolaze do posla. Ovo je prilika da steknu radno iskustvo. Subvencijama za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novo otvorenim radnim mestima uključeno je 46 poslodavaca koji su zaposlili 58 radnika. Iznos uloženih sredstava je 11 miliona i 600 hiljada dinara. Subvencijama za samozapošljavanje raspoloživim sredstvima od 10 miliona i 80 hiljada dinara omogućeno je pokretanje sopstvenog biznisa za 56 nezaposlenih lica. Najveći broj je onih koji su završili školovanje i do posla mogu da dođu tek posle obavljene stručne prakse. Njih 106 praksu će obaviti kod 72 poslodavca koji su, to je pokazala praksa prethodnih godina, spremni da zadrže one koji se pokažu kao dobri radnici.